lagani trening. Bakira bosanska. Novalića. Autoktona bosanska buša. I Brizana njegovog. Koliko je vagnuo Baki? 870. Mnogo je vagnuo. Iznenadio nas je. Dobro ja, koraca. Izgleda da baklja ne mre makit. Ej, ej. A? Vjeti u koviju se prije. Bakirica. Brizan zlatonja, kako se već vabi. Čarovi sad malo. Kući. Umorio je sjera. Još će poksinko. 4 godine i... 8 i 5 mjeseci. 4 godine i 5 mjeseci. More, borba. Ne bira. Što stariji, to bolji. 90 godina. Šta da ti priča? A ja. To je znaš. Sada da ti pričam kad sve znaš. Umorio je sonjara, nije njemu ni do čega. A? Pa volja se i kile nosat, a nema kondicije. Malo ga snijeg ovaj razlađio, ali puši se iz njega ko... A, Ibra ga! Je li Ibra glavni trener? On je glavni trener. Sad Ibro, tam moraš ga osušti, Ibro, moraš. Ja sad ćemo. Kako god mi hoće. Ja sam metlom, a ja smijem. Ja sam metlom pometem mogu. No je. Hoj. Eto, završeno je laganje, trening, sve imamo danas.
Valja. To je tu Bakir Novalić i njegov ljubimac. Glavni trener Ibro Novalić.